Bosna se istorijski nalazi u jednom klinču između dvije države, Srbije i Hrvatske, koje, nažalost, ne odustaju od svoje trajne istorijske strategije da demontiraju i razvlaste, da tako grublje kažem, tu Bosnu i Hercegovinu, koja im iz više razloga ne odgovara, i između ostaloga Bošnjacima osporavati jezik, to je samo manipuliranje i sredstvo da se nekome ko postoji, ko živi, kako vi rekao ste, živi jezik, da mu se kaže da ne postoji, na živi, da ne živi, što je, malo je reći, balkanski nonsens, balkanski unikat, to je jedna tragedija, ali ne samo naša bosanska, nego to je šira tragedija o kojoj mi intelektualci, da tako pretencijno kažemo, svaki put duboko se zabrinemo nad tim, razmišljamo, govorimo o tome i pokušavamo, vi rekao ste, apelirati na javnost, na odgovorne ljude, da napokon shvate šta jeste kultura, šta jeste nasljeđe, šta jeste historija, a šta jeste manipuliranje tim nasljeđem, tom historijom, što su naši političari, da tako narodski kažemo, skromnoga obrazovanja općega, to je činjenica, ne treba niko da se uvrijedi, skromnoga, nije tolika tragedija. Tragedija je što odgovorni ljudi su u političkom smislu vrlo skromno, skromne spremnosti da shvate šta je šta. Jer današnji dan, to je dan Bosne i Hercegovine, to je udarni dan, dan o kojem treba samo jedino o tome govoriti. Znači, na svim nivoima. Znači, postoji država, postoji Akademija nauka, postoji univerzitet hijerarhijski, pa bi se onda tek došlo, na primjer, do Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca. Anu Bih, takozvana, sve ove stvari preuzima na sebe, prije se, ona je najodgovornija. A kod nas se događa sasvim suprotno. Ona ne samo da nije odgovorna, ona ne samo da šuti, pa pomirili bismo se sa šutnjom, ali iza te šutnje postoji djelovanje koje je usmjereno protiv onoga što je bosanski jezik i što je. Šta onda govoriti? Znači, mi smo u strahovitom ćorsokaku u nauci, ja sad ostavljam politiku. Znači, morali bismo srediti nauku sa ovim svojim nevoljama, pa vidjeti zašto je to tako.